Mnogo puta smo rekli i hoćemo to podcrtati, da se zna da je podebljano, da većih gazija u bošnjačkom narodu, većih heroja, ko što je bio Husein kapetan Gradačević, recimo, ko što je rahmetli general Nanić, nako su to heroji. Nema većih heroja u Bošnjaka od bošnjačkih povratnika u entitet Republika Srpska. Zato što on tam kad ide, on kad se vraća na svoje, on se suočava sa zastrašivanjem, sa tim kukavicama, tim četnicima što s onim bradama prepadaju narod. Suočava se sa aktivnom diskriminacijom sebe i svoje djece. Pa kad tebe diskriminira, ti to nekako i poneseš i podneseš. Ali kad ti dijete diskriminira, bolam, pa to je da ti srce pukne. Pošalješ dijete u školu, a u školi sjedi Sveti Savo, sjedi onaj krst, sjede te velikosrpske svetkovine i tvoje dijete tam mora to da trpi da bi se školovalo, jer nema zakona, nema ravnopravnosti, nema humanizma, ima ta diskriminacija kod Hitlera, što su diskriminirali Jevreje, e tako u entitetu Republika Srpska diskriminiraju bošnjačku djecu. Zato je to herojstvo. A zamisli sad na to herojstvo. Kako je herojstvo braniti bosanski jezik u entitetu Republika Srpska? Kako je herojstvo kazat svome djetetu: sine, danas je dan državnosti Bosne i Hercegovine. Danas je 25. novembar. Nećeš ići u školu, slavit ćemo dan državnosti Bosne i Hercegovine. Pa to je veličanstveno, bolan. I to su uradili bošnjački roditelji u mjestima Sjenina i Sjenina Rijeka kod Doboja. A šta je onda uradila bošnjačka direktorica te škole koja se zove Mevlida Derviš Efendić? Čuli ste, vjerovatno, da je 10 učenika u školi kaznila, smanjila im vladanje zato što su oni slavili dan državnosti Bosne i Hercegovine. Odakle proizilazi smjelost ove Mevlide Derviš Efendić da kazni djecu koja slave dan državnosti Bosne i Hercegovine? To se vjerojatno nigdje nije desilo u svijetu, da nekako dijete bude kažnjeno što slavi dan državnosti. Posebno što taj dan državnosti Bosne i Hercegovine proizilazi iz antifašističkih ideala i historijskih činjenica, iz Zavnobiha, iz jedne civilizacijske ideje koja je posvjedočila da su svi narodi u Bosni i Hercegovini jednakopravni. Dakle, nema tu ništa što je protiv nekog. Tu je sve za sve. I onda se pojavi nekakva Mevlida, direktorica, da bi se ona dodvorila tim srpskim političarima, da je potapšu po glavi, da je ona kaznila, da se zna da se ne smije slaviti dan državnosti, da ona bude pravovjerna. I onda, što je ovdje ključno pitanje, odakle je proizašla ta smjelost te Mevlide da to tako? Događa se to u Doboju. A u Doboju će se dogoditi, jel tako, prije nekoliko godina, da je glavni imam Međlisa islamske zajednice Bajro Džafić, Haman se tako zove, bio na obilježavanju 9. januara Dana Republike Srpske protuustavnog. To je onaj Bajro Džafić što odlično sarađuje sa direktorom Vakufske direkcije, sa Najdom Zajmovićem. I on je otišao na taj Dan Republike Srpske da on bude uz njih. Pa će onda doći Milorad Dodik da dadne pare, hej, za islamski centar u Doboju, pa će Bajro Džafić i onaj Abdibegović, ima neki muftija,
oni će onda urediti da bude milo oku Milorada Dodika, urediti prostor tako da nema zastave Bosne i Hercegovine, već ima samo zastava Islamske zajednice i zastava Republike Srpske, niđe države, da oni ugode Miloradu Dodiku, kao što je i ta Mevlida ugađala nekakim Miloradima, Dodicima. Dakle, nije Mevlida izašla sama od sebe. Mevlida je izašla kao izdanak jednog bošnjačkog, ugursuznog ambijenta koji je raspušten od onih koji bi ga morali čuvati u patriotskoj kulturi i higijeni, koji je raspušten i onda gleda kako se može upucat kome i dodvorit kome, jer on je jedan gdjencav nikakav. Dakle, stvari treba liječiti u Sarajevu, jer je Sarajevo to koje je raspustilo i sebe u Sarajevu, a i Bošnjake diljem Bosne i Hercegovine. Narod, da bi opstao, mora imati kičmu. A ta kičma je slomljena tamo gdje bi morala biti najjača.